Nikola Stojanović ove godine planira da postane najbolji bacač bumeranga na Balkanu. Osim toga, on je deo grupe učenika Prve tehničke škole Milutin Milanković, koja pravi i prodaje bumerange. Prodaje ide najviše ovde na ovom takmičenju, gde se kupuju da bi vežbali kući, da bi vežbali ovde, da bi mogli da ostvare nešto na takmičenju. Ambasada Australije iz Beograda već četvrtu godinu podržava takmičenje u bacanju bumeranga, jer, kako kažu, njihova stara nacionalna kultura uči da treba negovati različite kulture i zanate. Vraćamo se korenima. Starosedeoci u Australiji su koristili bumerang prvenstveno za lov. Deca u Australiji odrastaju igrajući se bumerangom i to su razlozi zbog kojih podržavamo ovaj događaj. Gradska opština Crveni krst nastavit će da pomaže organizaciju Boomfesta i narednih godina. Mi u gradskoj opštini Crveni krst smo izdvojili oko 7 miliona dinara za sve sportske manifestacije kao što je ova danas. I nadalje ćemo sve više i više da pomažemo ovakve manifestacije jer su nam mnogo bitni i srednjoškolci, pogotovo što je ovo jedinstvena prilika i jedini skup ovakvog karaktera na Balkanu. Za takmičenje se prijavilo više od 100 mladih ljudi, ali je u finale ušao 21 bacač bumeranga. Svi takmičari se danas takmiču u disciplini Easy Round, gde bacaju bumerang 5 puta iz centralnog kruga. Ukoliko ga uhvate, u ruke osvajaju prvo mesto, ukoliko ne, boduje se gde uhvate, odnosno bumerang. Takmičari su uzrasta od 6 do 20 godina. Privukla me ta tehnika kako se baca bumerang. A šta očekuješ? Pa da pobedim i da steknem nova prijateljstva. Prethodnih godina, za razliku od ove, takmičili su se i učesnici iz zemalja u okruženju, zbog čega Boomfest ima međunarodni karakter. Namera organizatora je da nastavi da se razvija u tom pravcu i okupi što veći broj bacača.